Sadnjom lipe, jasena, hrasta i bagrema na čuvenoj gradskoj plaži Štrand nastavljena je akcija Sadimo sada za budućnost Novog Sada, koji je grad Novi Sad uz podršku društveno odgovornih kompanija pokrenuo 5. decembra. Velika akcija sadnje deo je plana rekonstrukcije javnih zelenih površina za period od 2023. do 2027. godine. Mi smo u dogovoru sa gradonačelnikom pre nekoliko meseci napravili plan rekonstrukcije zelenila na teritoriji grada Novog Sada, a opet vezano za sve one događaje koje su nam se desili letos, za dve super oluje, kada su nam praktično stradalo zelenilo na teritoriji čitavog grada. Preko 3000 stabala u punoj životnoj starosti je potpuno devastirano, tako da je grad Novi Sad odlučio da snažnim korakom i sa ovom snažnom akcijom koja će trajati 5 godina zapravo u potpunosti obnovi fond, zeleni fond koji je uništen u ovim olujama. Velikom akcijom sadnje biće obuhvaćen ceo grad sa prigradskim naseljima. Ono što je jedna od ključnih akcija takođe u okviru čitave ove inicijative jeste da ćemo posaditi po jedan koprivić na svakoj od mesnih zajednica, znači 47, to znači da će praktično svi imati svoj koprivić, a u znak sećanja, odnosno da u znak sećanja kopriviću koji je nastradao u samoj oluji, a bio je jedan od simbola grada Novog Sada. Takođe, kada se završi parterno uređenje podzemne garaže kod Modene, ćemo posaditi drvo koprivića na istom mestu gde je ono i bilo. Uz ovu akciju paralelno će se realizovati redovna sadnja na održavanju zelenila na javnim površinama. Krećemo u novembru mesecu sa sadnjom sve do marta meseca, sve u periodu mirovanja vegetacije, gde ćemo posaditi veći broj stabala i na teritoriji grada Novog Sada i u prigradskim naseljima, koje će da rastu i da se razvijaju i da utiču na očuvanje i unapređenje životne sredine. Akcija Sadimo sada za budućnost Novog Sada trajeće narednih 5 godina. Plan je da se zasadi preko 6000 stabala. Grad je za ovu namenu iz budžeta izdvojio 36 miliona dinara. Akciju zajednički realizuju Gradska uprava za zaštitu životne sredine i održivi razvoj, javno komunalno preduzeće, Gradsko zelenilo i radna grupa Zelena stolica uz podršku društveno odgovornih kompanija.